Nastavljamo sa emisijom Srem na dlanu. Naš sljedeći gost je Bojan Maravić ispred Iron Fit kluba. Reč je o fitness klubu. Dobro večer i dobrodošli u emisiju. Dobro večer. Evo, vaš klub organizuje takmičenje uskoro. O kakvom tačno takmičenju je reč i kada i gdje će se održati? Takmičenje pod nazivom Bodyweight Challenge održat će se za 2 nedelje, tačnije za 2 vikenda, 14. marta, sa početkom od 13 časova u sali tehničke škole, koja mi izašla u susret i ustupila prostor za održavanje ove manifestacije bez ikakve naknade i ovom prilikom bi se zahvalio direktorima kako tehničke, tako i poljoprivredne škole. Ko se može da učestvuje na takmičenju koje organizujete i kakve su kategorije? Pa ovo je Bodyweight Challenge, znači takmičenje isključivo sa sopstvenom težinom. Podelio sam takmičenje u 3 kategorije: juniori, muškarci i žene, amateri, muškarci i žene i pro grupa muškarci i žene. Tako da kod juniora je znači samo bitno da su oni do 97. godišta i na dole, znači do 19 godina, svi stariji preko toga idu u amatersku grupu ili u pro grupu i to je jedini. Ovo nije prvi put da organizujete takmičenje i prošle godine je vaš klub organizovao. Kakva su očekivanja ove godine naspram uspeha od prošle godine kada gledate? Da, prošle godine smo organizovali negdje u februaru mjesecu u Radničkom univerzitetu. Tu je bilo tada oko 30 takmičara. Za prvi put ja sam bio zadovoljan. Bilo je nekih propusta koje ćemo gledati sad ove godine da ispravimo. Ove godine sam limitirao na 80 takmičara. U jednom trenutku mislio sam da će to biti možda puno, da se neće toliko ljudi javiti, ali evo sad 2 nedelje pre početka takmičenja već imamo oko 70 prijava. Amaterska grupa muška je limitirana na 20, već je puno i 4 momka preko toga su prijavila. Vidjet ćemo da ćemo širiti to, uglavnom veliko interesovanje, dolaze ljudi s raznih strana, ne bi sad nabrajao gradove dakle će doći, sigurno nekog zaboraviti, izostaviti, pa da se neko ne bi uvredio, ali bit će oko 80 takmičara i još ljudi koji će gledati, tako da bit će dosta. Do kada zainteresovani mogu da se prijave? Zainteresovani mogu da se prijave najkasnije 7 dana pre početka takmičenja. Što pre se prijave, to bolje, jer kažem, već su sva mesta razgrabila. Prijava, uplata kotizacije bit će pola sata pre početka, znači do 12 časova i 30 minuta i to je to. Kotizacija je kolika? Kotizacija je 400 dinara. Sad, ono što ja sam primetila u našoj opštini jeste da je fitness sve popularniji. Po čemu se vaš klub razlikuje? Pa, ova vrsta funkcionalnog fitnessa nije popularna samo kod nas tu u Rumi, nego širom Srbije. U proteklih par godina sve više zainteresovanih vežbača koji se priključuju ovoj vrsti fitnessa. Cilj u toj funkcionalnosti, znači nije ni klasično samo teretana, nije ni klasično samo trčanje, kod nas ima svega, bukvalno od trčanja, podizanja tegova, gimnastičkih vežbi. Kod mene u klubu postoje 2 grupe vežbača, basic grupa i pro grupa. Znači nas ima to oko 70-ak u klubu, od toga je 50-ak njih u basic grupi, a nas samo par je u pro grupi. Basic grupa radi dosta vežbe sa sopstvenom težinom, imaju opterećenja, dosta trčanja, više su kardio vežbi, da se radi na kondiciji, dok kod pro grupe je malo specifičnija situacija, rade se elementi iz powerliftinga, weightliftinga, gimnastičke vežbe, trčanje, bukvalno šta god vam pade na pamet, od penjanja uz konopac, hodanja na rukama, čučnjeve na jednoj nozi. Takve neke vežbe će i biti u pro grupi što se tiče takmičenja. Da, vi često, naročito leti, trenirate čak napolju, izlazite iz sale. Da, dosta smo. Evo jedno čekamo toplo vreme, svaki dan sad čim otopli malo izlazimo napolje da trčimo, jer to je u stvari cilj. Nije cilj biti sad neka beskorisna masa koja će samo da pokazuje mišiće. Cilj je da budeš funkcionalan, da si, kaže, dosta ljudi se kaže sprema se za leto, tako. Po meni ovaj naš vid treniranja je više neka priprema za ceo život nego samo za plaže i neke druge stvari. Da, sad kada si rekao priprema za život, nešto u čemu si ti učestvovao i šta si se pripremao, jeste takmičenje u Grčkoj. Tako je. Kako si se kvalifikovao za to? Pa, takmičenje u Grčkoj je po meni do sada moj najveći izazov. Prošao sam nekoliko takmičenja ovde po Srbiji. Čuo sam za to takmičenje u Grčkoj i oko 30-ak takmičara iz cele Srbije je probalo da se kvalifikuje. Od toga je prošlo nas 4, sva 4 u različitim kategorijama. Takmičenje je 2. i 3. maja, tako da sad imamo 2 meseca da se pripremamo. Takmičenje u Atini.
Biće veliko takmičenje, eto sad kako ćemo tamo proći, vidjet ćemo, ali imamo sad 2 mjeseca da se spremimo za to. Vas 4 je prošlo, ali se pojedinačno, jel, takmičite? Pojedinačno se takmičimo, da, nezavisno od mog kluba, ja se vodim kao pojedinac, idem tamo, eto, da probam, pa još jedno novo iskustvo, da vidim tamo nešto, da donesem ovde i da radim neke nove inovacije. Da. Što možemo da očekujemo da sljedeće godine na takmičenju koje organizuje tvoj klub? Sljedeće godine, evo sad ove godine nisam želeo sve vežbe da ispucam. Ostalo je još dosta komplikovanih i zahtevnih vežbi, ali naravno svake godine ćemo podizati na sve više i više nivo. Za sada, evo, kažemo ovako je kako je, a sljedeće godine vidjet ćemo, bit će još zahtevnije i još komplikovanije, ali polako, sve postepeno, iz godine u godinu. Dakle, 14. mart. 14. mart, sala za fizičko-tehničke i poljoprivredne škole, početak u 13 časova, uplata kotizacije i krajnje prijava takmičara do pola sata pre početka takmičenja, do 12:30. Svi koji žele mogu doći da pogledaju to takmičenje. Preporučio bi im da dođu jer sigurno će im biti zanimljivo, držat će pažnju, discipline kratke, zanimljive, dinamične. Svi koji dođu moći će da vide devojke koje rade zgibove, muške sklekove, čučnjeve na jednoj nozi, neke vežbe koje većina muškaraca ne može da izvede. Vidjet će juniore, momke i devojke oko 15 godina koji su jako spremni fizički, tako da bit će zanimljivo.